O potencijalima i načinima osnaživanja ženskog preduzetništva članice Udruženja poslovnih žena Nadežda Petrović u Čačku i gradsko rukovodstvo razgovarali su sa predsjednikom Privredne komore Srbije Markom Čadežom. Novi servisi i usluge Privredne komore preduzetnicama će pomoći da plasiraju i promovišu svoje proizvode u zemlji i inostranstvu. Naš zadatak je da ovakve primere dovodimo, da objašnjavamo koliko je to važno i na jedan način to kreira onda jedan lanac dodate vrednosti i usluga koje preduzetnici mogu da koriste. S jedne strane programi ministarstava, agencija državnih, sa druge strane uvezivanje, networking i pomoć koju Privredna komora može da pruži.